Zelenski saopštio crne vesti za građane Kijeva, Rusi žestoko udarali na kritičnu infrastrukturu. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je da su u današnjim ruskim raketnim napadima pogođeni objekti elektroenergetske infrastrukture, što je izazivalo nove poremecaje u snabdevanju električnom energijom, posebno u regionima Kijeva i Harkova. Nažalost, danas je raketama pogođena elektroenergetska infrastruktura. Najteža situacija je u Harkovskoj i Kijevskoj oblasti, rekao je Zelenski u svom noćnom video obraćanju, prenosi Reuters. Zelenski je poručio da ruski napadi na civilne ciljevi mogu biti zaustavljeni samo ako zapadni partneri Ukrajini isporuče neophodno naoružanje.